Jubilarno 30. savjetovanje veterinara Srbije otvoreno je na Zlatiboru, a samo dva ovakva naučna skupa nisu održana na ovoj planini u prethodnim godinama. Oko 500 veterinara okupljeno u hotelu Palisade od 12. do 15. septembra razmjenjivaće iskustva sa kolegama iz zemalja u regionu i iz Španije i Rusije. Iz naučnih institucija koje organizuju savjetovanje poručuju da prate situaciju na terenu. Veterinarski fakultet kao vodeća institucija naravno da prati sve naučne tokove i mi smo uvek spremni da reagujemo na bilo koju situaciju novu koja nastane, tako da smo apsolutno obučeni i spremni u naučnom i u tehničkom pogledu da sve što se desi u saradnji sa kolegama iz instituta, iz uprave, da reagujemo pravovremeno i da ne dozvolimo nikakve velike akcidente na našem terenu. Kao i svake godine, program savjetovanja obuhvata širok spektar oblasti veterinarske delatnosti i predavanja su raspoređena na 8 tematskih cjelina, među kojima su reprodukcija farmskih životinja i higijena namirnica. U subotu će biti održane i 4 praktične radionice, a jedna od njih 5. put u veterinarskoj stanici Dimivet. Ove godine je tema približnija maloj praksi, pošto mi razvajamo praksu na veliku i malu. Ono što je u našem kraju aktuelnije je takozvana velika praksa, a to je lečenje velikih životinja koje su dominantnije na ovom terenu, a ove godine će ipak radionica biti u okviru malih životinja i to je kastracija mladih jedinki sa svim svojim etičkim i ostalim aspektima opravdanosti. Među temama savjetovanja je trenutna epizootiološka situacija, pa je tako u fokusu aktuelna bolest afrička kuga. Naši tereni su na sreću slobodni od te bolesti, ali moramo biti stalno aktivni i vršiti takozvane aktivne nadzore, a to su procedure koje podrazumevao i u niz obilazaka farmi koje imaju veću brojnost životinja i automatski tu je rizik veći. Te mere propisuje Ministarstvo poljoprivrede i Uprava za veterinu i mi onda postupamo po tim instrukcijama. Znači, na sreću, to su još uvijek samo obilasci farmi i taj aktivni nadzor, pojačani aktivni nadzor. Vakcinacija protiv bolesti plavog jezika traje već 4 godine i kontinuiranom vakcinacijom uspjeli smo da zaustavimo širenje slučajeva novih na području naše opštine, a i šire nije bilo. Organizatori 30. savjetovanja, koje je i vid druženja, su Srpsko veterinarsko društvo, Veterinarski fakultet u Beogradu, Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu, Veterinarska komora, Uprava za veterinu.